Aktuelne vremenske prilike loše utiču na plućne bolesnike, potvrdila je za naš program doktorka Snežana Milić iz dispanzera za plućne bolesti zdravstvenog centra Aranđelovac. Najčešći pacijenti u toj službi su asmatičari, ali i oni koji boluju od hronične opstruktivne bolesti pluća. Kako je rekla naša sagovornica, sve je više pacijenata u šumadijskom regionu koji boluju od plućne hipertenzije. Plućna hipertenzija je jedna komplikacija koja se javlja kod hronične opstruktivne bolesti. Treba da prođe dugi niz godina, da oni imaju te simptome, znači to su hroničari koji dugo godina nisu se ni lečili, to su uglavnom pušači, hronični opstruktivni bolesnici koji znači nisu držali svoju bolest pod kontrolom, nisu se regularno lečili tim sada postojećim mnogobrojnim inhalacionim kortikosteroidima koji im jako lepo pomažu i nisu sistemski i nemaju neke druge propratne pojave, ali malo zbog finansija, zato što skoro svaki taj kortikosteroid inhalacioni ima neko učešće, oni uglavnom izbegavaju tu dugotrajnu terapiju i na kraju dođu do plućne hipertenzije. Kad nastane plućna hipertenzija i hronično plućno srce, onda je sve to već mnogo teže za lečenje, onda takvi pacijenti često završavaju i na bolničkom lečenju, nekada završe i na toj dugotrajnoj oksigenoterapiji i to sada imamo veliki broj pacijenata iz celog šumadijskog regiona koji preko naše ustanove dobijaju koncentratore kiseonika za dugotrajnu oksigenoterapiju. Neki od njih su i na 16 do 18 sati na kiseoniku. Da, pušenje je najveći faktor rizika? Pa za hroničnu opstruktivnu bolest najveći faktor rizika, rani normalno i rad sa inhalacionim tim alergije, raznoraznim tim noksama koje ranije je to mnogo veći broj bio dok je radio Šamot i Fep. To su radnici koji rade u ovim sa kamenom prašinom na venčacu, znači svi oni koji su kamenoresci, koji su izloženi profesionalno tim nekim noksama, a propratni faktor je obavezno duvanski dim i pušenje. Hronična opstruktivna bolest pluća četvrti je uzročnik smrti u svetu posle bolesti srca, šloga i zapaljenja pluća, a više od polovine obolelih od ove bolesti nemaju postavljenu dijagnozu i nisu svesni da su bolesni. Stručnjaci upozoravaju da je ova progresivna i potencijalno fatalna bolest savremenog čoveka u stalnom porastu i da od nje pati svaki deseti stanovnik naše planete. Pre svega, ovo je bolest starije životne dobi, više bolest muškaraca, pušača, onih koji rade ili žive izloženi respiratornim agensima, hroničnog i progresivnog toka sa nedovoljno karakterističnim simptomima, od kojih je pre svega prisutan kašalj. I u svetu, a posebno kod nas, oboleli se suviše kasno obraćaju lekaru, zanemarujući tegobe, pripisujući jutarnji kašalj i iskašljaj pušačkoj navici.